Međunarodni sajam etno hrane i piće, na kome učestvuje više od 300 izlagača tradicionalnih prehrambenih proizvoda iz Srbije i jugoistočne Evrope, otvoren je danas na Beogradskom sajmu, a ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković je rekla da se organska proizvodnja prethodnih godina dosta razvila u našoj zemlji i da se sada time bavi oko 7000 poljoprivrednih gazdinstava. Baš vi koji ste danas ovde izlagači, koji se bavite čuvanjem naše tradicije i kulture, jeste oni koji treba da zaštite geografsko poreklo, rekla je ministarka i pozvala izlagače da zaštite geografsko poreklo svojih proizvoda. Ministar bez portfelja za razvoj nedovoljno razvijenih opština Novica Tončev izrazio je zadovoljstvo jer su na sajmu prisutni i izlagači iz manje razvijenih opština.